na kafi sa Nera Đafić, takmičarka kluba borilačkih sportova Tuzla Simbra, najbolja sportskinja za 2016. godinu na području Tuzlanskog kantona. Uz sport njen život upotpunjuju studentski dani. Nera je druga godina medicinskog fakulteta u Tuzli. Nera, dobar dan i prije svega hvala što ste izdvojili vrijeme za razgovor. Hvala vama na pozivu i pozdrav za vaše gledatelje. Evo, ja sam kratko posjetila ovom uvodu vaša titula sportistkinja za 2016. godinu i za ove titule zaista treba je zaslužiti isto i puno truda. Šta za vas se ovo znači? Pa zaista divan je osjećaj, prije svega biti najbolja sportistkinja Tuzlanskog kantona. Nastavljam tradiciju svog uspješnog kluba kao i porodičnu tradiciju, tako da se nadam da sam dostojna zamjena. 13 godina se već bavim karatom, ali interesantna stvar da sam prije karata počela trenirati ples, tako da je to velika razlika između plesa i karata. Ali eto, krenule su drugarice na karate, pa ja za njima, i eto, jedina sam ja od njih ostala toliki dugi niz godina u karateu. Moramo podsjetiti da Nere potiče iz porodice koja inače evo, je sportski orijentisana, naime tvoj tata je li tako uspješni sportista? Jeste, tata je bio fudbaler u bivšoj Jugoslaviji, bio prvotimac Slobode i reprezentativac omladinske Jugoslavije. Tako da sam ja krenula tim stopama kao i sestra koja se bavi tenisom, a i mama se bavila košarkom. Pa je li to bio neki logičan slijed da ja letu za razliku od njih sport bez lopte? Da li je to neka prednost odrastati u sportskoj porodici kada možda imaš evo neke pravilne savjete kako se ponašati, kako odraditi neke stvari koje ti mogu na neki način i olakšati trening? Pa naravno, ja sam se kroz sport izgradila kao i ličnost. Isto tako, bilo kakav sportski događaj, mi ga uvijek propratimo, gledamo utakmice, tako da je zaista, meni je stvarno velika čast da sam odrasla u takvoj sportskoj porodici. Evo, kazala sam na početku, puno je truda trebalo da se uloži da bi se sve to na kraju i nagradilo ovom jednom prelijepom nagradom. Naravno. Biti sportista godine nije malo. Jest. Zaista napor i mog trenera i mojih klubskih kolega, svi zajedno smo doprinijeli tome da ja budem najuspješnija sportska na Tuzlanskom kantonu. Kakva je bila reakcija kluba kada su evo, svi saznali da je upravo Nera sportistkinja godine? Pa, svi su se iskreno iznenadili. Primila sam bezbroj čestitki kao i od kolega kluba, tako i od poznanika. Tako da su svi ponosni na mene, čak su mi slali poruke ljudi koji jedva poznajem. Tako da, zaista, svi su se iznenadili. Evo, u ovom uvodnom dijelu ja sam kazala i da Nera studira, druga godina medicinskog fakulteta u Tuzli. Kako Nera sve uskladite? Da li evo, je naporno uskladiti sve ovo? Pa naravno da je naporno. Tu su fakultetske obaveze, tu su predavanja, vježbe na kojim ja moram biti, na kojim sam obavezna. Tako da uvijek, ali trening mi predstavlja nešto gdje se ja svoju negativnu energiju ili nešto loše, neke stvari što smo zadesile ili na faktu ili u životu, tu sve zaboravim i na neki način ispraznim se. Uz sve ovo što trenutno radiš, ostane li ti slobodnog nekog vremena za druženje, evo, za kafu sa prijateljima, porodicom i slično? Pa vrlo je malo slobodnog vremena, tako da ga ja nastojim iskoristiti na što kvalitetniji način. Tu su prijatelji, tu je porodica, tako da najviše volim sa svojom porodicom sjeti pred televizora, pogledati neku emisiju i slatko se nasmijati. Kako izgleda tvoj jedan radni dan? Pa ja prije svega, ako imam nekih obaveza na fakultetu, prvo to izvršim, zatim vratim se kući, tu je isto učenje, odim na trening, opet se vratim kući i naravno učim i na kraju spavanje i tako svaki dan slično izgleda. Ima li razumijevanja kada su u pitanju treninzi, takmičenja, da li sve može da se uskladi kada je u pitanju naravno trener i sve ono što se postavi pred jednog sportistu koji ozbiljno ovo sve radi? Pa inače, ja mislim, moram malo trpiti sport zbog fakulteta. Ipak mi je fakultet obrazovanja na prvom mjestu, ali naravno tu je razumijevanje mog trenera. Mi što se dogovorimo, to i ostvarimo. Također razumijevanje i prijateljica. Isto tako desilo se bezbroj puta da ja nekad ne mogu izaći s drugaricama, ali nikad nisam zažalila što se, na primjer, taj put otišla na trening ili otišla na takmičenje.
13 godina na sportskoj sceni i možemo reći da je to jedno lijepo iskustvo. Kakva je u stvari sportska scena, kakva je situacija kada je u pitanju sport i mladi? Pošto se tiče sporta mladih, ja barem imam sreću što je naš trener zaista se potrudio da nam obezbedi što bolje uslove. Mogu reći da mi imamo uslove na zavidnom nivou na Tuzlatskom kantonu, mislim čak jedne od boljih. Isto tako bi voljela da se i drugi treneri bore isto tako za svoje takmičare kako se i on bori za nas. Tako da što se tiče uslova, mog kluba zaista dobro, ali bi voljela kad bi mladi sportisti pogotovo imali što veću podršku. Zato što, na primjer, ja imam priliku da odem u strane zemlje, odem na takmičenje, čak i ovo susjedi Hrvatska, Srbija, oni i tu saznam da dosta imaju bolju podršku. Imamo jednu, na primjer, momka od 30 godina koji ima već penziju. Tako da bi, što se tiče toga, voljela da se naša situacija popravi. Kada su u pitanju opet mladi, da li možeš neku poruku da im pošalješ? Mislim na ipak one mlade koji su na početku evo, voli neki sport i želi da se usmjere ka tome u svom životu. Pa želim da što više i što duže istraju u tome i da budu što uporniji i na kraju će rezultat doći. Ja pored što sam završila sam gimnaziju, pored gimnazije sam išla i uporedo u medicinsku školu. Tako da stvarno je bitna volja i pored svega toga sam trenirala. Tako da poručujem mladima da što više ustraju u onom čemu rade. Ono što moramo podsjetiti jeste da radite kao trener u vašem klubu, odnosno klubu borilačkih sportova. Osim što sam gledajući tu djecu koju treniram, prisjetim se na svoje prve karate korake. Koji su tvoji dalji planovi? Evo, šta Neira planira u budućnosti? Pa u budućnosti, pored fakultetskih obaveza, naravno, plan je prvo državno prvenstvo, zatim imamo balkansko i na kraju evropsko prvenstvo u maju. Tako da ću sada truditi što više vremena provoditi na tatamiju da bi obezbijedila odlazak i na evropsko i na balkansko prvenstvo. Kroz ovaj razgovor uspjeli smo saznati da vas u budućnosti čeka jako puno obaveza, puno uloženog truda, a mi se zaista nadamo da ćete sve ove vaše planirane obaveze uspjeti realizovati baš onako kako ste i poželjeli i zamislili i da ćemo opet imati priliku ovako uz jednu lijepu kafu i druženje sumirati vaše rezultate i vaš rad. I ja se nadam. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme. Hvala vama.